Ekologija je biološka disciplina, a životna sredina obuhvata nešto i iznad same te biološkog okvira životne sredine. Dakle, životna sredina je opšti pojam i ona u sebe uključuje ne samo biologiju životne sredine i ne samo biološke sisteme, već i hemiju životne sredine, fiziku životne sredine, fizičku hemiju životne sredine itd.